Ono što je takođe veoma bitno da uđemo u jedan proces. Proces od 8 godina u kojem ćemo dovršiti sve ključne infrastrukturne projekte u Srbiji. Naravno, to neće značiti da nakon 8 godina neće biti posla, infrastrukturnog posla u Srbiji, ali je bitno da se dovrše ti centralni infrastrukturni projekti. To su, dakle, putni koridor 10, železnički koridor 10, to su mostovi. Srbija danas gradi najveći broj mostova u Evropi, treba da znate i tu činjenicu. Mi danas ne gradimo samo most preko Ade Ciganlije ili most, kineski most preko Dunava, ne znam kako će se zvati. Možda treba da osmislimo i neko ime za taj most u budućnosti. Gradimo most Bešku i on se skoro dovršava, to je takođe most preko Dunava. Mi ćemo imati nekih 12 mostova preko Dunava. Naprimjer, Rumunija i Bugarska imaju samo jedan most.